Godine 1626. dana 18. novembra rodio se izvesni Christian Jakobsen Drakenberg i živeo je 145 godina i 325 dana. Iza njega, po dužini života, sledi Pierre Jobert, rođen 15. jula 1701. godine. On je živeo 113 godina i 124 dana. Pored njih, za svega 8 ljudi u poznatoj istoriji, se na osnovu proverenih podataka iz istorije, može tvrditi da su živeli duže od 110 godina. Da li su ovi rekorderi pronašli takozvani eliksir života? I da li je možda čak i večni život mogući? Što se mene tiče, ideja o večnom životu i nije tako loša, ali samo ako uslovi za penzionisanje ostanu nepromenjeni. Dame i gospodo, dobrodošli na premijernu debatu 7. festivala nauke u Beogradu pod sloganom Superheroji nauke. Molim aplauz. A naši debateri su, sa leva na desno, Ivana, dr. Ivana Gađanski, Centar za bioinženjering BioIRC Kragujevac. Dr. Katarina Zeljić, Biološki fakultet Univerziteta u Beogradu. Profesor dr. Bojana Obradović, Tehnološko-metalurški fakultet Univerziteta u Beogradu. Dr. Vladimir Jovanović, Institut za biološke istraživanja Siniša Stanković. A debatu će voditi uvek šarmantna Milica Momčilović. Ja vas, aplauz naravno. I ja vas podsećam da tvitujete vaše utiske na zvaničnom profilu Festivala nauke, @festivalnauke. Dobro večer. Evo, na Festivalu nauke nam se ukazala jedna odlična prilika da razgovaramo o novim tehnologijama, odnosno razvoju novih tehnologija, koje će nam u budućnosti potencijalno omogućiti izlečenje nekih bolesti, možda produžetak životnog veka kod ljudi, ili makar podizanje nivoa kvaliteta života obolelih. Tako da, kakvi su aktuelni trendovi u ovim istraživanjima? To je pitanje za sve, pa Ivana. Aktuelni trendovi su, idu ka tome da se, da mogu da se prave novi organi u laboratoriji. Znači, to je neki cilj, međutim, još smo dosta daleko od toga. Znači, možemo da napravimo nešto što liči na prirodni organ. Recimo, ono što ja radim, ja pravim hrskavicu u laboratoriji, ali to je još uvijek daleko od one prave hrskavice koja postoji, na primjer, u kolenima. Ali napreduje se, matične ćelije mogu na različite načine da se koriste, to možemo kasnije da razjasnimo. Mada tu postoji isto dosta, u novinama šta piše nije uvijek sve tačno i dosta je simplifikovano, pojednostavljeno. Ali generalno ide se ka tome da mogu da se leče do sada neizlečive bolesti putem matičnih ćelija, da mogu novi organi da se štampaju, na primjer 3D printing, to je sad neverovatna stvar koja čak donekle radi i za živa tkiva. Tako da, dosta toga što je bilo opisano u naučnoj fantastici, moguće da će uskoro biti zaista da se dešava. Katarina? Pošto sam ja po lokaciji biolog i genetičar i pošto sam uključena u biomedicinske istraživačke projekte, moje viđenje trendova aktualnih istraživanja je apsolutno usmjereno ka razvijanju koncepta personalizovane, odnosno individualizovane medicine koja će se u velikom stepenu razlikovati od trenutno aktualne, takozvanog tradicionalnog medicinskog lečenja grupe pacijenata. U tom smislu su posebno značajni nalazi molekularno-genetičkih studija, posebno istraživanja iz oblasti epigenetike, odnosno epigenomike, zatim farmakogenetike, odnosno farmakogenomike i niza drugih, dakle, podgrana biomedicinskih istraživanja koje, opet ponavljam, imaju krajnji, kao krajnji cilj primjenu koncepta personalizovane medicine.
Pa ja bih se složila. Znači, to jesu trendovi, samo bih dodala. Jedan koncept koji je Ivana opisala jeste da dobijemo tkiva u laboratoriji i organe koje bi mogli da zamenimo, kojima bi mogli da zamenimo obolela tkiva i organe. A drugi koncept koji je isto tako atraktivan jeste da probamo da regenerišemo ta tkiva i organe unutar našeg organizma. Znači, ne da ih imamo napolju u laboratoriji, da ih zamenjujemo, nego da probamo da stavljamo neke biomaterijale, neke hormone, ove faktore rasta i tako dalje, koji bi omogućili da povećamo našu regenerativnu sposobnost, što je isto jako atraktivno i interesantno. Dobro, ja ću se u potpunosti složiti sa svojim sagovornicama, pošto već treba da kažemo nešto o trendovima, možda je zanimljiva malo statistike, pročitati. Pre nekoliko dana su najavili upravo statistiku vezanu za savremena biotehnološka istraživanja i ono što je nama naučnicima možda zanimljivo, sva ona istraživanja koja se bave matičnim ćelijama su imala dvostruko veću citiranost nego prva susedna istraživanja, a same istraživanja u oblasti matičnih ćelija su na neki način razvijene ili se dalje razvijaju dvostruko brže nego što se u prosjeku razvijaju sva naučna istraživanja. Ako još pridodamo neke ključne reči koje se vezuju sa matičnim ćelijama u tim radovima, a to su regenerativna medicina ili recimo drug development, odnosno razvijenje i terapije i lekova, mislim da onda imamo utisak, odnosno čitavu situaciju jasno. Trendovi su savremeni takvi da mi pokušavamo da individualnu medicinu razvijemo upravo istraživanjem matičnih ćelija. Ivana, spomenuli smo medije, u medijima, slušamo razne stvari, ovih dana o matičnim ćelijama, mislim, to je sad postalo prosto in, ali iz raznih perspektiva. Međutim, i dalje mi se čini da mi ne znamo dovoljno o tome, tako da, šta su matične ćelije? Da razjasnimo šta su matične ćelije, za početak odmah da kažem da postoji više vrsta, više tipova različitih matičnih ćelija. Mislim, nije jednostavno to odgovoriti u jednoj rečenici šta je matična ćelija, ali ja bih rekla da je to nespecijalizowana ćelija koja ima potencijal da postane više različitih tipova specijalizovanih ćelija. To bi značilo da, recimo, matične ćelije krvi mogu da se specijalizuju u različite ćelije krvi. Znači, bela krvna zrnica, crvena krvna zrnica i tako dalje, ali ne mogu da postanu bilo koja. Znači, to je jedna greška, misli se da su sve matične ćelije sposobne da daju sve ostale tipove ćelije u organizmu, međutim, to važi samo za embrionalne matične ćelije. Embrionalne matične ćelije teorijski mogu da postanu ćelija u nervnom sistemu, ćelija u koži, ćelija u jetri, znači bilo koja. To naravno ne ide tako jednostavno, ali postoji, one imaju taj potencijal, to se naziva pluripotentnost. Znači, embrionalne matične ćelije su one koje mogu da postanu bilo koje, a postoje matične ćelije, kao što su ove ćelije krvi, matične ćelije krvi koje mogu samo određene tipove ćelija da daju. E sad, tu je dosta važno razdvojiti, mislim, prvo objasniti kako se dobijaju embrionalne matične ćelije, pošto je to i sa etičke strane dosta, onako, tema raznih diskusija. Tako da, to je vezano za veštačku oplodnju. Znači, embrionalne matične ćelije se dobijaju u laboratoriji, i to je vezano za proces in vitro fertilizacije, odnosno veštačke oplodnje, što znači da se u laboratorijama, u posudama u laboratoriji prave embrioni, pravi se više embriona za svaku oplodnju, a iskoristi se samo jedan ili dva i svi ostali koji su neiskorišćeni bi se inače bacali i tako je i bilo sve do 1998. kada je pronađena tehnologija kako da se iz takvih embriona izoluju matične ćelije koje se nazivaju embrionalne matične ćelije. I pritom je važno reći da ti embrioni formirani u laboratorijskim posudama
Znači, to je vrlo daleko od fetusa, to definitivno nije počelo formiranje svih tih stupnjeva. Znači, to je samo nekoliko dana stara, u suštini oplođena jajna ćelija. I iz takvih embriona se izoluju ove matične ćelije, embrionalne, koje zaista imaju potencijal da daju bilo koji tip ćelije. E sad, postoje i takozvane indukovane pluripotentne matične ćelije. Šta znači pluripotentne? To znači da mogu da daju bilo koji tip ćelije organizmu, a indukovane znači da su izazvane da postanu pluripotentne. To znači da su ćelije odraslog organizma, na primjer ćelije kože, naterane da se vrate u to stanje matične ćelije. Znači, one se dediferenciraju i time stiču sposobnost da postanu bilo koja druga ćelija. Naprimjer, ćelija kože može da se, ovo je sad teorijski, znači to uopšte nije jednostavno, da se recimo ćelija kože vrati u stanje matične ćelije i da se onda utiče na nju, da se diferencira recimo u ćeliju nervnog sistema, neuron ili glijalnu ćeliju. Tako da postoje znači, te različite vrste matičnih ćelija i neke se koriste u terapiji, neke ne, to možemo kasnije, tako da, znači, to je dobročetno. Katarina, zatrpani smo ponudama različitih privatnih kompanija koje nude usluge krioprezervacije matičnih ćelija i onda njihova dalje eventualna mogućnost upotrebe za eventualno lečenje nekih bolesti. Dakle, sad, tu se postavlja etičko pitanje jedno, pa koje je vaše mišljenje? Ja bih samo najpre napravila distinkciju između javnih banki i privatnih kompanija za krioprezervaciju matičnih ćelija. Javne banke za čuvanje matičnih ćelija se mogu praktično porediti sa Zavodom za transfuziju krvi, gde se odlučujete da donirate matične ćelije, vaša odluka je potpunosti dobrovoljna, odnosno volonterska, ne dobijete nikakve novčane nadoknade za to, istovremeno niste vlasnik biološkog materijala koji ste odlučili da donirate, ali s druge strane imate mogućnost da ukoliko vama ili nekom vašem bliskom je neophodan bilo kakav vid intervencije u kom se matične ćelije mogu iskoristiti da praktično učestvujete u jednom takvom programu. U Srbiji, koliko sam upoznata, mi još uvijek nemamo javnu banku matičnih ćelija, ali postoje neka ubeđenja da ćemo u narednih nekoliko mjeseci dobiti izgrađenu javnu banku matičnih ćelija pri Institutu za zdravstvenu zaštitu majke i deteta u Beogradu. S druge strane, u vremenu dok čekamo javne banke matičnih ćelija, naravno da je na teritoriji Srbije posluje određeni broj privatnih kompanija koje nude uslugu čuvanja, odnosno krioprezervacije matičnih ćelija, svakako samim tim što je reč o privatnim kompanijama, njihove usluge se plaćaju. Istovremeno, ono što one nude za svoju plaćenu uslugu, pored samog čuvanja, jeste i činjenica da je osoba koja je donor matičnih ćelija istovremeno i vlasnik biološkog materijala koji je doniran i da ga može imati na raspolaganju u bilo kom momentu kada je to samom donoru, odnosno njegovim užim članovima familije, potrebno. Kada se uopšte jedan bračni par konkretno opredeli da čuva matične ćelije svog budućeg novorođenčeda u odgovarajućoj privatnoj kompaniji koja evo konkretno posluje na teritoriji naše zemlje, onda je neophodno potpisati u samom startu određeni ugovor u kom se jasno definišu i prava i obaveze obe ugovorene strane, dakle i privatne kompanije sa jedne strane, odnosno roditelja budućeg deteta. U tom ugovoru, dakle, pored brojnih obaveza i prava, stoji i podaci o načinima plaćanja, dužini čuvanja matičnih ćelija itd. Ali istovremeno neophodno da date ugovor, kao što i same privatne kompanije tvrde da njihovi ugovori sadrže, konkretno spisak eventualnih bolesti za koje se konkretne matične ćelije mogu u budućnosti upotrebiti. Dakle, ta vrsta ugovora koju vi potpisujete sa privatnom kompanijom bi u neku ruku, u graničnom smislu, mogla da se uporedi sa takozvanim informisanim pristancima, bar ja to tako doživljavam, a koje je neophodno potpisati kada želite da učestvujete u bilo kom konkretnom biomedicinskom istraživanju i sl. Dakle, neophodno je da roditelji budu informisani apsolutno o svim
aspektima koji se tiču momenata plaćanja, zatim transporta, uzimanja matičnih ćelija najpred, zatim transporta, njihove kontrole za mogućnosti čuvanja i konkretno dugoročno čuvanje od perioda od 20 do 25 godina. Ono što, tako bar kažu, većina budućih roditelja se eventualno pita, što bi možda, što definitivno predstavlja jednu vrstu etičkog pitanja, je koliko su zapravo budući roditelji, pa samim tim i njihovo buduće dete, sigurni da će se matične ćelije koristiti samo u svrhu čuvanja i da neće biti zloupotrebljene i korišćene za, na primjer, potrebe nekih naučno-istraživačkih eksperimenata. Dakle, to je jedno veliko pitanje, ali od privatnih kompanija dobijamo uverenje da se kompanije bavi isključivo krioprezervacijom i da nemaju nikakav interes da vrše bilo kakva naučno-istraživačka naučno-istraživačke eksperimente. Međutim, ono što se po mom mišljenju čini kao mnogo veći problem je pitanje šta se zapravo sa matičnim ćelijama dešava ukoliko se roditelji u bilo kom momentu odluče da prekinu ugovor koji su prethodno potpisali ili ukoliko se kroz 18, odnosno 20 godina kada i samo punoletno dete stiče praktično i pravno vlasništvo nad matičnim ćelijama koje su u prošlosti sačuvane, šta se zapravo tada dešava sa matičnim ćelijama? I samo sam pokušala da nađem odgovor na to pitanje, pa sam kontaktirala neke od privatnih kompanija koje rade u Srbiji i od svih apsolutno sam dobila jedan uniformni odgovor gde dobijam uverenje i tvrdnju da se matične ćelije u takvim slučajima uništavaju u skladu sa uništavanjem bilo kog biološkog materijala. S tim u vezi i sva ta, evo, tih par etičkih pitanja koje sam sama postavila, odnosno koje su mi pala na pamet, vi imate neko praktično pokriće od strane privatnih kompanija i u tom smislu ja mislim da možemo da bi zapravo trebali da se uzdamo u etičnost i poslovnost takvih kompanija. Dakle, samo onoliko koliko im verujemo i koliko polažemo na etičnost ljudi koji se bave takvim poslom, toliko smo i zaštićeni. S druge strane, opet naglašavam, samim ugovorom koji ima pravnu vrednost, zaštićeni smo i u pravnom smislu te reči. Bojana, da li je istina da je biotehnologija toliko napredovala da sada imamo mogućnost da reprodukujemo tkiva ili možda u budućnosti organe? I da li takva nova tkiva ili organi mogu da budu zaista funkcionalni? To je opet pitanje, vraćamo se na inženjerstvo tkiva sa kojim je Ivana danas i počela. Znači, koncept inženjerstva tkiva jeste da mi, kada je neko tkivo ili organ kada su oboleli, da mi možemo da uzmemo ćelije iz samog pacijenta i te ćelije mogu da budu, znači, same te ćelije iz tog organa ili tkiva ili eventualno matične ćelije ili eventualno i ove ćelije iz banke koje bi onda zasejali na neki biomaterijal, znači na neki nosač koji bi imitirao taj organ ili to tkivo koje hoćemo da pravimo, pa je recimo napravljeni su neki nosači u obliku ovog vrha nosa, pa se gajila, znači hrskavica i tako dalje. Znači, biomaterijal treba da imitira taj defekt, odnosno to tkivo koje nedostaje ili obolelo, i onda mi sada taj biomaterijal sa ćelijama gajimo u specijalnim uslovima, znači ti aparati se nazivaju bioreaktori, jer oni imitiraju u stvari uslove u organizmu i ideja je da ako damo ćelijama sve one signale i sve one materije, gasove, nutrijente, faktore i tako dalje, fizička opterećenja, da će te ćelije regenerisati funkcionalno tkivo i da ćemo mi moći recimo da vratimo sada gotovo tkivo posle recimo 4 nedelje ili tako nešto u organizam gde će to tkivo lepo da se integriše u okolinu i vi dobijete praktično novo tkivo. Ovo je jedan veoma zahtevan zadatak,
ali se jako mnogo radi na tome i jako mnogo je se napredovalo. Tako da sada već i postoje, znači, tkivni kao proizvodi, najviše i prvo tkivo koje je došlo kao proizvod, znači inženjerska tkiva, to je koža, koja ili sa ćelijama ili bez ćelija, znači veštačka koža, u stvari nije veštačka, nego je biomaterijal, pa sa imobilisanim ćelijama ili opet biomaterijal biološkog porekla, se postoje različiti proizvodi. Praktično spašava živote ljudima sa velikim opekotinama i praktično omogućava, znači, i regeneraciju te kože. Sa druge strane, postoje sada više ispitivanja, u stvari gotovo svi organi se danas ispituju, a čak i pojedini, znači, organi, kao što to profesorka Vunjak Novaković, koja je iz Beograda, radi na Kolumbija univerzitetu, oni recimo sada već idu ispitivanja na životinjama, znači čitavu ovu kost, odnosno u vilici zajedno sa hrskavicom regenerišu, i to po modli samog tog, to u pitanju su eksperimentalne životinje svinje, pa je onda po modli te kosti svinje. Tako da postoje, ne mogu da kažem da su zaista proizvedeni organi, ali da su veliki pomaci na tome da su određeni proizvodi već u primjeni ili se ispituju već u klinici, to je istina. Vlada, s obzirom da neki organizmi imaju prirodnu moć regeneracije tkiva, da li je moguće imitirati u laboratorijskim uslovima neki takav koncept? Pa da, ja ne bih rekao neki organizmi, većina organizama, ovih višećelijskih organizama, ima mogućnost regeneracije, da. Imaju mogućnost regeneracije, sada kod nekih je to regeneracija jednog dela tkiva, jednog dela organa, kod nekih je to čitav organ, kao što su recimo vodozemci, ligmizavci, ili recimo možemo čitav jedan deo organizma, kao što je morska zvezda, regenerisati samo iz onog centralnog diska i jednog kraka, tako da, regeneracija je sve prisutna, ali tu je prisutan još jedan fenomen u prirodi koji možda malo zanemarujemo, a to je dugovečnost, recimo, ili konstantan rast biljaka i gljiva. One su, naime, sposobne da veoma dugi niz godina održavaju svoje ćelije u pluripotentnom stanju, da iznova i iznova rastu, i može bi upravo istraživanje tih mehanizama kako održavamo ćelije u pluripotentnom stanju, kako se te ćelije kod biljaka, u stvari, koji su to reper mehanizme koji sprečavaju da se dešavaju greške prilikom deobe ćelije, da se dešavaju greške prilikom sinteze DNK, može bi istraživanje u tom smislu bila super nadogradnja ove priče o matičnim ćelijama kod životinja. A upravo je ta mogućnost da možda posle tih 25 godina održavamo matične ćelije iz embriona, bi bila, dakle, na neki način osiguranje za ceo život vašeg budućeg deteta. Ipak većina savremenih bolesti su, recimo, one koje tek posle određenog vremena nastupaju. Što se tiče drugog dela pitanja, to je bilo da li možemo da to zaista imamo i u laboratoriji. Kada god radimo neko naučno istraživanje, mi pokušavamo da što više izimitiramo uslove u prirodi. E sad, u jednom delu tih istraživanja ili u većini, mi pokušavamo da na neki način redukujemo sve ono što je nama nepoznanica ili slučajni faktor, da na neki način budemo sigurni šta to zaista pratimo u laboratoriji. Jedan deo istraživanja ide u preveliku simplifikaciju ili redukciju. Dakle, imamo samo da ustanovimo ili pokušavamo samo da ustanovimo koji to faktori kako utiču na neki fenomen, ali sa druge strane postoje eksperimenti koji imaju mnogo faktora, pa onda dobijemo i gomile podataka koje možda ne znamo kako da obradimo. Negde između te dve krajnosti su prava dobra istraživanja i mislim da u njima pokušavamo i uspevamo da dobro imitiramo prirodu. Međutim, mislim da treba naglasiti, i u samoj prirodi te nepoznanice, odnosno slučajni faktori, su nekad igraju veoma važnu ulogu, tako da, eto, možda pustimo nekada i u eksperimentu tu slučajnost da vodi, jel te, naše fenomene. Ivana, sad možemo da se vratimo malo na početak. Znamo da se matične ćelije upotrebljavaju u terapeutske svrhe. Koliki je trenutni potencijal matičnih ćelija u lečenju bolesti i kod kojih ljudi?
Da, neki tipovi matičnih ćelija se upotrebljavaju. Ovo što je Bojana pomenula za kožu, to se koristi, to se radi već od, još od 70. godina za pravljenje te nove kože kod, za lečenje velikih opekotina. Međutim, ta koža nije potpuno funkcionalna, ta novo stvorena, recimo nema dlake, nema znojne žlezde, znači nije potpuna zamjena. Još jedna terapija koja se već duže koristi, to je transplantacija koštane srži. Znači, to je isto terapija matičnim ćelijama, pošto se radi o baš ovim ćelijama koje sam pomenula, ćelije krvi, matične ćelije krvi, odnosno hematopoetične ćelije. Znači, te terapije već postoje. E sad, postoje i neke terapije, sad kad je Katarina govorila o ovim bankiranju ćelija, tu je bitno da se kaže da se tu radi o ćelijama iz pupčanika, odnosno iz pupčane krvi. To nisu embrionalne matične ćelije, znači to nije to. To su fetalne u suštini i ima nešto i mezenhimalnih matičnih koje spadaju u adultne. E sad, to je još dopuna onog odgovora na prvo pitanje. Postoje adultne matične ćelije, znači ćelije koje postoje u odraslom organizmu. Znači, i u suštini svaki organ u ljudskom telu ima svoj specifičan tip matičnih ćelija. I postoji potencijal da kada se povredi taj organ, da se aktiviraju te postojeće matične ćelije. To je ovo što je Bojana pomenula, da se ide ka tome da se stimuliše ta sopstvena populacija matičnih ćelija na regeneraciju. Znači, to je, po mom mišljenju, u stvari najverovatnije što će se u budućnosti desiti, da se ide ka tome da su što efikasniji načini stimulacije sopstvenih matičnih ćelija na regeneraciju. Međutim, njihov broj je dosta ograničen, taj broj matičnih ćelija, i zbog toga je uopšte ideja naučnika da se eksterno dodaju matične ćelije da pomognu da bi, znači, bilo njih više u telu i da bi mogle da se diferenciraju u tip ćelija koji nedostaje. Međutim, to je jako teško, posebno za ove pluripotentne, znači embrionalne i indukovane pluripotentne. Zašto? Zato što one, osim što imaju potencijal da se diferenciraju u bilo koji tip ćelija, takođe imaju mogućnost da postanu tumori. Tako je to vrlo, vrlo opasno. Osim toga, dosta je to teško i tačno usmeriti embrionalnu ćeliju da se baš u određeni tip ćelije diferencira. I još jedan praktični razlog zašto su teško izvodljive terapije, kako da ćelije koje date čovjeku, kako da stignu baš na određeno mesto. To je još jedan vrlo težak praktični problem. E sad, postoje za neke organe, recimo za terapiju nekih očnih bolesti, postoje terapije matičnim ćelijama i to dosta uspešne, recimo za bolesti korne, odnosno rožnjače, to se dosta uspešno sprovodi, znači opet putem adultnih matičnih ćelija. Kad sam pomenula ove ćelije iz pupčane vrpce, mislim da je to dosta aktualno pitanje, mene bar dosta ljudi pita da li ima to smisla, da li te ćelije mogu da se uopšte koriste. Postoje neke bolesti koje mogu da se leče trenutno, sve su to krvne bolesti, konkretno neki tipovi leukemije i, na primjer, Fanconi anemija. Znači, za te konkretne bolesti su potvrđene uspešne terapije. Međutim, neke te privatne banke obećavaju da će biti moguće da se te bankirane ćelije kasnije koriste za sve bilo koje bolesti. To je veliko pitanje, da li će biti moguće, zato što taj uzorak koji se bankira je mali, znači mali je broj ćelija, i čak i za ove uspešne terapije to je uglavnom kod dece, zato što njima i treba manje ćelija, kod odraslih bi to bilo jako teško. Znači, još uvijek to nije savladano čak ni za te, znači nisu uopšte embrionalne, čak i za te, da kažem malo jednostavnije, nisu savladani svi ti tehnološki procesi umnožavanja, na primjer, i sam proces krioprezervacije, znači čuvanja u tom tečnom azotu, da li te ćelije ostaju potpuno iste. Mislim, i to je još jedno pitanje posle tog tako dugog perioda, da li su to
i dalje iste ćelije, to je veliko pitanje. I ja sam samo htjela kažem za ovo oko etičkih pitanja, meni je tu jedna stvar kod privatnih i javnih banaka onako malo neprijatna, a to je kod privatnih banaka za matične ćelije, to su skupe procedure. Tu se postavlja to etičko pitanje, ko nema da plati, šta, onda nema uslove za lečenje. Mislim, tu se napravi to neko raslojavanje koje je jako veliki etički problem. I još, znači, koji je potencijal matičnih ćelija? Jako velik. Na neke procjene su da će u sljedećih deceniju do dve, znači to se jako, jako brzo razvija, što je vlada rekao, mnogo više nego druge oblasti nauke, biologije, mislim, biomedicine, potencijal je ogroman i u sljedeće dve decenije će najverovatnije mnogo napretka da se desi u različitim terapijama. Mislim, trenutno postoji, to sam baš danas provjerila, trenutno postoji na globalnom nivou 1931 otvorena klinička studija koja koristi matične ćelije. To je za različite bolesti, za multiplu sklerozu, za Parkinsonovu bolest, za Huntingtonovu bolest, za rak, razne vrste raka. Znači, jako se intenzivno radi na tome, ali smo još uvijek dosta i daleko od same kliničke primjene, osim za ovih nekoliko koje sam imala. Ako bih ja sam mogla da se nadovežem, pošto je Ivana pokrenula jedno jako bitno pitanje, prosto kog se nisam setila u trenutku, a u vezi sa raslojavanjem između bogatih i siromašnih, odnosno ljudi koji sebi mogu da priušte usluge privatnih kompanija, odnosno koje ne mogu. Ja lično to vidim kao definitivni problem, ali mislim da je to više problem socijalne pravde i socijalne dostupnosti nekom od tretmana i čini mi se da to nije tako dramatično i da se može u neku ruku izjednačiti i sa onim problemima dostupnosti bilo kog boljeg medicinskog tretmana kojom generalno finansijski dobrostojeći ljudi mogu da pristupe. Tako da, istovremeno, otvaranjem javnih banaka čini mi se da se opet taj problem može u neku ruku premostiti i umanjiti. Da, to s javnim bankama bi bilo možda rješenje. Recimo, u Francuskoj su zabranjene privatne banke matičnih ćelija, znači samo isključivo javnu banku. Ali jedan razlog je i to što za lečenje bolesti matičnim ćelijama uglavnom nije dovoljan jedan uzorak. I čak mnogi ljudi su potpuno protivni tome da postoje privatne banke jer je besmisleno, uzimaju pare od ljudi, a to dete nikad neće moći da bude izlečeno samo od tog jednog uzorka. Mm-hmm. I u Francuskoj upravo i to bio argument, koliko znam, da postoje samo javne kao zavod za transfuziju. Pa da, i onda je on dostupan svima i jednostavno nema privatnih banki. Mislim, ne samo da su vam dostupni onda materijali koji su deponovani u javnoj banci vaše zemlje, nego i u zemljama regiona i Evrope, odnosno sveta, što je jako bitno naglasiti jer je daleko onda veća šansa pronalaska donora koji će biti u potpunosti, mislim, maksimalno identičan. Da, ja bih možda i podvukao da budućnost nije u krioprezervaciji i izvlačenju ćelija iz toga, nego upravo u aktiviranju tih adultnih stem ćelija iz različitih organa, zato što različite tipovi nagluvosti ili gluvoće ili bolesti korne, možda kanceri, mogu upravo da budu na dobar način rešeni aktivacijom tih stem ćelija. I naravno, ono što je jako dobro kod tih adultnih je što one već imaju pozicionu informaciju, one znaju kom organu pripadaju i sa čime mogu da budu u kontaktu i u što da se diferenciraju. Naročito, ja mislim da će se sada većina država, onih malo bolje stojećih i oni koji više ulažu u nauku ili u matične ćelije od Singapura preko Japana, SAD-a do recimo Italije i Izraela, upravo bave dediferencijacijom fibroblasta ili nekih drugih ćelija koje pokušavaju dalje da usmere. Tako da mislim da ovaj trend sa krioprezervacijom će možda postojati još neko vreme u zemljama koje su tako recimo sa srednjim primanjima, ali da će vrlo brzo da bude upravo zamenjen tim novijim istraživanjima i idejom da adultne ćelije aktiviramo. To jeste definitivno danas stvar možda malo mode i prestiža upravo u našem regionu, to je definitivno. Tako da.
Da, pa mislim da možda treba da prestanemo sa poziranjem i da, ovaj, da se bavimo realnošću, da je možda za 10 godina ili 20 godina, ako već imamo toliko brz napredak, da ćemo sigurno moći da, ovaj, iz tih ćelija, ovaj, izvučemo dovoljno materijala i da imamo rešenje za većinu, ne za sve, za većinu ovih oboljenja. Katarina, kao tehnolog sarađujete sa biolozima, fizičarima, hemičarima, izvinjavam se. Dakle, imate multidisciplinarni pristup temi. Sad, da li u tom preduzetničkim ste vodama, pa me zanima da li u tom okviru vidite prosto najefikasniji napredak u ovoj oblasti? Definitivno vidim najefikasniji napredak u multidisciplinarnim timovima. Mislim da i to se jasno i pokazalo sredinom 20. veka kada su profesije otišle u suviše uske stručne vode, gde jednostavno profesionalci su prestali da komuniciraju, odnosno više nisu nalazili način da dobro komuniciraju i da mogu onda ni da sarađuju. Tako da multidisciplinarnost je reč koja je postala atraktivna još tamo od kraja 20. veka i što se tiče oblasti inženjerstva tkiva, definitivno ta oblast je potpuno multidisciplinarna i mora da okupi oko sebe od, znači, biologa, molekularnih biologa, biohemičara, zatim lekara, farmaceuta koji definišu bolesti, a ovih molekularnih biologa i biologa ćelija koji definišu sada šta se dešava na nivou ćelije, molekula oko ćelije, onda preko hemičara, inženjera za materijale koji će napraviti te niše za te ćelije, jedno okruženje koje će biti njima dobro. Zatim dolazimo do moje struke, znači hemijskih inženjera koji će projektovati načine transporta, znači svih materija potrebnih do ćelija, a onda mašinskih inženjera, elektroinženjera koji ne u budućnosti nego i danas već konstruišu, znači, bioreaktore i sisteme koji su strogo kontrolisani i kojima se kultivišu ove ćelije i tkiva. I onda se ponovo vraćamo do lekara, biologa i ovih prirodnih nauka, gde sada opet oni su ti koji treba da ocene kakva je funkcionalnost toga tkiva koje je dobijeno. Tako da tu ja ne vidim jednu osobu koja može da pokrije sve te oblasti, a ono što je krucijalno jeste upravo saradnja i komunikacija između ovih stručnjaka, da recimo biolozi mogu jasno da predoče inženjerima ili hemičarima šta je to što je toj ćeliji potrebno, zašto ta ćelija, ne znam, umire ili nema dobru funkciju, šta bi bilo dobro da ona ima, a onda da inženjeri mogu da osmisle sistem koji će to toj ćeliji da. Vlado, šta možemo da pročitamo iz humanog genoma i koliko smo blizu primjene personalizovanih terapija? Pa da, mislim da mi živimo u takozvanoj omiks eri sada, odnosno u vremenu genomike, proteomike, transkriptomike, metabolomike, a sve ove omike su deo u stvari bioinformatike. To je nauka koja je multidisciplinarna i koja je procvetala u poslednjih 20 godina, a mislim da je najznačajniji korak, odnosno kamen temeljac, upravo bio konstrukcija humanog genoma. Ja najčešće zamišljam humani genom kao jednu ogromnu biblioteku. U toj biblioteci se nalazi 25 polica, na svakoj polica gomila knjiga u nizu i sada kada pogledamo, to je humani genom. Humani genom se nalazi u svakome od nas, znači u svakom čoveku, ali tako kada gledamo sada te genome iz daljine, odnosno biblioteke, mi mislimo da su sve one iste, da je to jedan humani genom. Međutim, ako pogledamo
i uporedimo dve biblioteke, ne možemo baš da vidimo da li u svakoj od knjiga u jednoj i drugoj biblioteci ne postoje štamparske greške, recimo, ili da li je raspored tih knjiga na policama isti u dve različite biblioteke. Ono što ja mogu sa sigurnošću da kažem je da postoje štamparske greške i da se genomi, odnosno te biblioteke od čoveka do čoveka razlikuju, a isto tako postoje i greške bibliotekara. Nije uvek stavio knjigu na pravo mesto. U ovoj metafori police bi bile hromozomi, a geni, recimo, su te knjige, odnosno knjige predstavljaju gene. Štamparske greške nastaju polimerazama, to su neke mutacije. E sad, ono što je meni najzanimljivije su stvari greške bibliotekara. To je, dakle, drugačiji raspored gena na hromozomu, drugačije stvari koje možemo da vidimo od te pozicije gena jednih do drugih, i upravo smo tu variabilnost razlike među bibliotekama u stvari najviše istraživali od 2001. godine do danas, i uzeli smo genome onih ljudi koji imaju određena oboljenja i onih ljudi koji su referentni makar za ta, oboljenja ne postoje kod njih, i ustanovili da kako male štamparske greške, tako i velike greške bibliotekara imaju velikih uloga u nastanku nekih oboljenja. I mislim da je ta rekonstrukcija, odnosno asociranje određenih polimorfizama ili određenih štamparskih grešaka sa određenim bolestima upravo ono što je otvorilo bukvalno ta vrata ka personalizovanoj medicini. Mi smo danas dosta toga pročitali, dosta grešaka znamo kako su nastale, inicijalne ideje su menjane, ali mislim idemo ka sve većim i većim dešifrovanju grešaka, i mislim da smo dovoljno saznali da sada krenemo upravo u to da personalizovanom genskom terapijom ili drugačijim načinima farmakogenomike upravo rešimo neke probleme. Napravimo specijalizovane lekove samo za određeni tip genoma ili određene stvari koje nalazimo u određenim genomima. Pa, opet, sad sam upravo htela da vas pitam za vaše istraživanje i kako vidite terapiju protiv kancera. Mene mnogo zanima, ko bi bio bibliotekar? Bibliotekar su različiti, različiti citogenetički faktori, poput deobnog vretena, poput različitih proteina koji na neki način utiču na ono što se nalazi u samom jedru, ali isto tako i sve one sitne stvari na koje smo mi zaboravili da postoje još od pre nastanka života. To su mali neorganski molekuli koji su u stvari signalni molekuli za ćeliju. Postoje dalje sitne, odnosno mikro-RNK koje na neki način utiču, a isto tako može da postoji neki interni dogovor ili interna informacija od jedne knjige ka drugoj, odnosno od nekih delova gena, nekih delova prethodno smatrane junk DNA, koja u stvari ima velike funkcije u tom genomu. Još uvek pokušavamo da saznamo šta i kako. Ono što je meni trenutno najzanimljivije su te strukturne varijante, odnosno strukturne promene, i to u vidu malih duplikacija. Jedna knjiga duplirana odmah pored svog originala, dakle ne copyrightovana, ili nekoliko pasosa, nekoliko poglavlja u knjizi, zato što se ispostavilo da mnogo oboljenja mogu biti tako uzrokovana, i ne smemo da zaboravimo na neke epigenetičke promene ili na različite tipove metilovanja koji dolaze iz majčinog i očevog genoma. I zbog toga je teško da se matične ćelije, recimo, potpuno sigurno diferenciraju baš u određeni tip, baš zato što ne znamo sve ove bibliotekari. Upravo ti svi bibliotekari prave probleme. A mislim da je samo dopuna priče, jedan od mogućih bibliotekara, apsolutno zaboravljeni faktori spoljašnje sredine, značenje i tako dalje, a opet i faktori spoljašnje sredine za koje znamo da preko epigenetičkih mehanizama ostavljaju odgovarajući trag u samom genomu, prvenstveno kroz mehanizme metilacije, zatim histonskih acetilacija, deacetilacija i tako dalje. Tako da, to je još jedan od niza bibliotekara. Ali ti se baš i bavila ovim polimorfizmima i tim razlikama među ljudima. Da, praktično ono što bih želela samo da dopunim, to je dodam, a u vezi sa mojom oblašću naučnog istraživanja, a istovremeno je Vlada napravio jako lepu vertiru u tu priču, je šta se dešava na polju personalizovane medicine kada je karcinom u pitanju. Dakle, definitivno smo svi svesni da karcinomi ne samo u našoj zemlji, nego u svetu predstavljaju
patologiju koja se nalazi prema podacima Svetske zdravstvene organizacije na drugom mestu nakon kardiovaskularnih bolesti, ali u svakom slučaju veliki problem današnjice. Svakako su dosadašnja molekularno-genetička istraživanja napravila pomak u terapiji ove bolesti, odnosno pacijenata. Ne znam, nisam sigurna koliko mogu da budem, to jest ne smijem toliko da budem smela da dam procenu koliko je zahvaljujući molekularno-genetičkim istraživanjima životni vek pacijenata produžen ili koliko će biti produžen, prosto nemam tu vrstu futurističkog predviđanja, ali definitivno sva molekularno-genetička istraživanja imaju za cilj, bez obzira da li se, radi, da li se bavite genetičkim studijama asocijacije ili se bavite epigenetikom ili farmakogenetikom. Sva ta istraživanja imaju za cilj da identifikuju što je veći mogući broj molekularnih biomarkera koji će imati prediktivne prognostičke sposobnosti i istovremeno da mogu da budu potencijalni targeti za antikancerogenu terapiju. Tako da mislim da su to neki osnovni trendovi u tretmanu karcinoma i zadaci koje nas očekuju u budućnosti. Isto u tim studijama asocijacije, pošto se na neki način uključujem trenutno u njih, još jedno sem kancera, zanimljiva su i ove psihijatrijska oboljenja, pošto mi pokušavamo uvek da pronađemo i genetičku osnovu određenih psihijatrijskih sindroma i oboljenja. Upravo su razlike među individuama ili razlike među populacijama nekada jasne, odnosno ono što je možda na globalnom na globalnoj sceni polimorfizama jedna situacija u određenim populacijama, recimo u našoj, može da bude potpuno obrnuto i da zaista mi ove na osnovu čitanja genoma kažemo aha, ova osoba sigurno ima predispoziciju ka određenom oboljenju, iako je to kod nas u stvari suprotna situacija. Evo, s tim ću da završim, mislim smo u ovom trenutku mnogo bliže kada su u pitanju genetičke studije asocijacije i spomenute psihijatrijske bolesti, tom segmentu farmakogenetika, odnosno farmakogenomike i dakle određivanje genotipova odgovarajućih polimorfizama koji su, za koje je pokazano genetičkim studijama asocijacije da su visoko povezani sa odgovarajućim fenotipom, konkretnom psihijatrijskom ili već kojom drugom bolesti, a za koje primenjujemo onda odgovarajuće lekove. Dobro smo svi upoznati sa tim da neće svaki lek delovati isto na svakog pacijenta. Dakle, u tom smislu mislim da i Srbija apsolutno dobro prati trendove, da se takve stvari već uveliko radi kod nas. Ivana, koliko smo, sad kada ovo sve čujemo, blizu scenariju, da takav scenariju, da li daleko blizu? Ja se nadam da nismo. Mada zvuči ovako kada se priča o personalizovanoj medicini, pomalo može da zvuči tako, ali to su ipak, mislim, kad neko ima gen za koji je utvrđeno da se sa velikom verovatnoćom, da je asociran sa pojavom neke bolesti, to je ipak i dalje rizik za razvijanje te bolesti. Nije 100% sigurno, tako da ja se nadam da neće nikada se desi baš ga tako. Dakle, ali elektronski dosije i da se drže DNK profil, to? To je već i pitanje za pravnike i to je baš i etičko pitanje. Ja lično ne bih želao da neko zna moju DNK sekvencu. Međutim, u Americi jako je uspešna firma 23andMe. To je osnovala bivša žena Sergeja Brina, osnivača Googla, jednog od osnivača. I oni su počeli da prodaju, i to po dosta povoljnoj ceni, mali kit koji analizira, u stvari radi DNK sekvencioniranje iz pljuvačke i možete da dobijete svoju DNK sekvencioniranu, znači da imate, da znate šta, kako vama izgleda DNK. Međutim, ono što oni ne kažu, 23andMe, to je da oni čuvaju te podatke, znači oni imaju podatke o ljudima, znači znaju njihove DNK sekvence. I još jedna stvar koju ne kažu, a to je, mislim, kažu jako malim sitnim slovima, to sam baš čitala njihove te ima ugovore, mislim, jeste to javno, ali izrazito sitnim slovima piše, da su ti podaci, da je moguće da će biti prosleđeni farmaceutskim kompanijama za neka istraživanja, što je vrlo loše, ali... Dakle, dobro, naravučenije bi bilo da dobro svi čitamo ugovore koje... Da, uvek.
Da, a posebno kad se radi, mislim, tu se otvara posebno, ja mislim da će tu morati da se razvije neka baš nova grana prava koja će regulisati ove jako, jako komplikovane, da, mislim, ne samo sporove, nego uopšte ta pitanja koja, ja mislim da do sada i nismo bili u prilici da se bavimo takvim pitanjima, na primjer, kada neko donira svoj, kad neko, recimo, je donor za transplantaciju, pa onda to posle, kome pripada to tkivo transplantirano, da li onome koji je primio ili onome koji je donirao, mislim, ili... Da li su među vremenu može izvući informacija o... Potpuno nova sfera, i pravna, i filosofska, i metafizička. Kako vidite ulogu genetičkog inženjeringa u regenerativnoj medicini? Pa, genetički inženjering se već i koristi, na primjer, za indukovane pluripotentne matične ćelije koje sam pomenula. One su prvi put, inače su u Japanu, prvi put napravljene nekom vrstom genetičkog inženjeringa, odnosno reprogramiranje, je postignuto tako što su u ćeliju, da kažemo, ćeliju kože, uneti geni čija ekspresija je dovela do toga da se ta ćelija dediferencira i postane matična ćelija. U međuvremenu su nađeni bolji načini da ne mora putem gena, nego da može putem proteina da se to postigne. Genetički inženjering i genska terapija su dosta diskutabilni. Na početku, to je bilo nekih 2005. čini mi se, prvo je bilo jako, jako popularno zato što je delovalo kao odličan sistem za lečenje monogenskih bolesti, da može baš ciljano da se jedan gen targetuje. Međutim, kada je došlo od 2005. do smrti nekoliko pacijenata, zato što je... Jedan pacijent. Ja sam za troje pročitala. Aha, pa ne, jedan pacijent je definitivno od nekog srodnog adenovirusa. Da, zato što su aktivirali onkogen u suštini. Upravo, ali mislim da je to u stvari... Ali od tada opala popularnost za gensku terapiju. E sad, ovo za matične ćelije i genetički inženjering, postoje razne mogućnosti, na primjer, ovo što sam pomenula da embrionalne matične ćelije mogu da u principu formiraju tumore. Jedan od načina da se to reši bi bilo da se ubaci neki suicidni gen, tako da, ali to da se onda precizno odredi, recimo da se u nediferenciranim, one koje se nisu diferencirale u taj određeni tip, da se aktivira takav gen i da one odu u apoptozu, ćelijsku smrt, znači da ne odu u formiranje tumora. To bi bio jedan, recimo, način. Onda može, na primjer, da se izoluju ćelije iz organizma, ako postoji neka bolest na genetičkom nivou, da se uradi in vitro u laboratoriji manipulacija, da se izleče, pa da se vrate u organizam. To bi isto bio jedan. I to ako su onda bile adultne matične ćelije, onda bi se vratile zdrave i onda bi mogle da formiraju zdrave nove ćelije. Međutim, to isto još uvijek teorijski, nije primjena u klinici. Bojana, da li je teorijski? S obzirom da se krčkaju u bioreaktorima. Pa krčkaju se u bioreaktorima, ali još uvijek se krčkaju uglavnom poznatije, da kažem, i matične ćelije, adultne, iz kosne srži i iz adipoznog tkiva, masnog tkiva, što je popularno u Americi, zato što je to, se prikazuje kako mogu da smršaju, znači lipo sukcijom možete da dobijete i matične ćelije koje mogu da leče, ne znam, neke bolesti. Mislim da mi ste korisni za nauku. Jeste, tako da, ali ovo zaista manipulacija, ono što je sada u kliničkoj praksi regulativa jeste da samo mala ćelije koje su, ne znam kako da dobro ću prevesti, ali malo manipulisane u in vitro uslovima van organizma, mogu da se vrate u organizam. I celo pitanje je šta to znači mala manipulacija. Ova manipulacija sa genima ne bi sigurno bila mala manipulacija. Mala manipulacija bi bila neka možda proliferacija, odnosno razmnožavanje tih ćelija, eventualno neka kultivacija ovo u bioreaktorima, ali to već postaje čim
one provode neko vreme i utiče se na njih i raznim signalima, tu je pitanje koliko bi tako neko ta manipulacija mogla da prođe i da se prihvati kao mala manipulacija. Tako da je to, znači, sva istraživanja koja se rade za kliničku praksu su praćena i veoma opsežnom i regulativom i istraživanjima sigurnosti tih proizvoda. Znači da oni neće kad se vrate u organizam da naprave kancer ili neke druge probleme. Vlado, kao evolucioni biolog, kako vidiš upliv novih biotehnologija u medicini? Upliv novih biotehnologija u medicinu je fantastična stvar za mene. Mislim da se svi slažemo sa time. To je neki logičan nastavak razvića medicine i nauke, ali sa druge strane mislim da su humane populacije, odnosno da je humana populacijna biologija još uvijek nepripremljena za ono što se u stvari dešava. Jer mi imamo šta se tu u stvari dešava. Imamo produženje ljudskog veka, imamo produženje reprodukcijne faze. Mi možemo da produžimo reprodukcijnu fazu, mi možemo veštačkim oplođenjem da pružimo mogućnost ljudima koji bi inače bili smatrani ili u prirodnim uslovima bili sterilni da ostave potomstvo. Imamo situaciju da izlečimo bolest koja je nekada bila smrtonosna i slično. Ono što je najvažnije što se tu dešava je u stvari da mi povećavamo brojnost stanovništva koje se više preklapamo po ovoj generaciji kod ljudi, a to povećanje populacije, odnosno stanovništva na planeti Zemlji je možda povećanje efektivne veličine naše populacije, kako bi to evolucijni biolozi i genetičari rekli, ali isto tako na neki način, ja mislim, utiče na to da ljudi se sada trude da povećaju svoj kapacitet životne sredine, a to radimo na taj način što povećavamo prostor za naše stanovanje, odnosno krčimo šume, uništavamo prirodne ekosisteme, a sa druge strane pokušavamo da proizvedemo što više hrane, na primjer razvijamo poljoprivredu, razvijamo tehnologiju, tako da imamo i neke pluseve i minuseve koje su ove biotehnologije donele, a koje ne vidimo odmah kao povezane. Međutim, ako je trenutno zaista na sceni takav rat između prirode i čoveka, mislim da će priroda imati još neki odgovor na to što mi pokušavamo da je uredi. Katarina, ljuti se gde? Ja sam samo želela da pitam Vladu da li misli kao evolucijni biolog da mi u stvari ubrzavamo evoluciju i da ne dozvoljavamo, kako kažemo, našim genima koji su geni kamenog doba da se snađu u ovom svemirskom okruženju. Postoji otpor tih gena kamenog doba pod jedan, a mislim da, pošto sam veliki poklonik čudnih hipoteza u evolucijnoj biologiji, kao što je hipoteza crvene kraljice, da se u prirodi uvek nađe nekakav regulatorni mehanizam za prevelika povećanja brojnosti. Između ostalog, dolazimo do sve češćih ovih retkih ili oboljenja koje su bila retka, produkuju se u prirodi se stvaraju non-stop novi virusi i ti novi virusi mogu lakše možda da probiju barijeru našeg imunskog sistema, postoje novi paraziti na koje nismo bili ranije pripremljeni, tako da možda ako naša vrsta sada evolutivno ubrzava svoj razvoj, svoje filogenetsko razviće, možda postoje one druge vrste koje će nas pratiti i koje će svojim razvićem pokušati da se prilagode nama kao domaćinu i tako dalje, uspeti da nas na neki način uspore, odnosno da ovaj trenutni tempo naše evolucije uspore. Međutim, evolucija ne podrazumeva samo tu genetičku evoluciju koju sada pričamo, podrazumeva i ovu tehnološku i civilizacijsku evoluciju, a ono što je naš mozak, upravo čemu je mozak doprinuo, je to da mi možemo sve brže i sve više evoluirati u tim nekim drugim neprirodnim, nego recimo društvenim okolnostima, odnosno društvenim parametrima. I u skladu sa čitavim nazivom ove panel diskusije, nauka koja produžava život, definitivno mislim da ne treba posle ovog vladinog znanja da se plašimo besmrtnosti, jel tako? Koliko god da besmrtnost privlačno zvučala, istovremeno, kao što je Vlado rekao, uvek postoje neki mehanizmi koji nas vraćaju prirodi kao delu sa kojim
čiji smo neraskidivi. Moramo da se setimo uvek i jednoćelijski organizmi stari, ako bih ja to uvek rekao, nema tu starenja, to je beskonačan život, da postoje one stvari koje mi možda ne vidimo trenutno, postoji starenje sa svake pojedinačne ćelije, određenih tkiva, troše se čak i te ćelije koje možemo izvući iz adultnog tkiva i klonalno ih raznožiti i ponovo vratiti, tako da postoji neko ograničenje samog našeg tela, sve ukupno, ne sada pojedinačnih delova koje ćemo popravljati. Ma da ima naučnika koji misle, oni su još uvijek dosta kontroverzni, ali, na primjer, Aubrey de Grey se zove, on je dosta poznat po tome, on smatra da bi moglo da se izleči starenje, kako on kaže, a to je da bi moglo da se postigne da ljudi žive i do 1000 godina. E sad, da. On to obrazlaže time da on je identifikovao nekih 7 procesa koji tokom života, mislim, metabolički procesi, nagomilavanje mutacija u DNK, u mitohondrijalnu DNK, različito savijanje proteina, uglavnom 7 različitih za koje on kaže da ako njih uspemo da tretiramo, naprimjer, ne može i putem matičnih ćelija, naprimjer, ako su neke ćelije oštećene, pa onda ubacimo matične, pa se one diferenciraju, pa, mislim, to je i dalje fantaziranje. Da li to bi podrazumevalo skoro svakodnevni... Pa da, da se ide na servis, da se to popravi, pa da onda čovjek može dalje da živi. Međutim, to koliko god zvučalo kao neka fantazija, on je uspeo da dobije veliko finansiranje za to u Britaniji. On je inače bio na Oxfordu, a sada vodi poseban institut koji se bavi isključivo time lečenjem starenja. Tako da, nisam sigurna za to, za besmrtnost, da bi se on složio. Sad ja ne znam. Ne slušao sam njegove priče, jesu jako zanimljive, ali toliko bombardovanje stresom naših ćelija, dakle, mutacije koje se dešavaju, sva radijacija koja dolazi i slobodni radikali, mislim da poništavaju svoju njegovu priču u trenutnom vremenu. Možda za nekih 100 godina možemo biti na pragu 1000-godišnjeg čovjeka. Po meni je glavno pitanje da li ljudi uopšte žele da žive 1000 godina. Upravo. Što je neko ranije već odgovorio na to pitanje. Mislim da u čitavom ovom priči tih postojanja bioloških kontrolnih mehanizama uvijek imamo onaj jedan ljudski faktor, a to je etika, koja se uvek posle određenih problematičnih studija, problematičnih istraživanja dobije još više na snazi. Napredak nauke i tehnologije se konstantno prate, ali uvek tu negde etika stoji po strani i pokušava da iskontroliše stvari. Tako da pitanje je da li bi i odgovarajući etički komiteti konkretno i dozvolili eksperimentisanja tog tipa. Po mom mišljenju. Da zamolimo publiku, ako ima neko pitanje, možda je sad trenutak. Izvolite. Dobro večer. Ja bih samo pohvalio, meni je ova debata bila izuzetno inspirativna i hvala vam na svemu što ste pričali. Ja imam ovde nekih 4, 5, 6 pitanja, ali ću izdvojiti dva. Jedno jeste, recimo, vi ste načeli tu temu u smislu tumorima. E sad, meni je, sad ja sam hemičar i ne znam baš puno o biologiji, no kako ja zamišljam neke stvari, u smislu ako imamo zigot koji je, te oplođena jajna ćelija, pa onda odatle ona se deli na 2, pa na 4, pa na 8 i šta ja znam, i onda odatle dobijamo ćelije specijalizovane, jel tako? E sad, kad pričamo o tumorima, to znači da se od specijalizovane ćelije, da se one nekontrolisano deli, šta znam, to sad tu vi više znate, sigurno tu ima više tipova tumora i tako. E sad, da li to možda postoji neka šansa da je neka matična ćelija koja je onako zaboravljena, koja je tako bila matična sve vreme, da se ona nekako probudi i da se brzo probudi pa da je to tumor? Da li postoje neka istraživanja u tom smeru i koliko mi sad znamo? Da li sobstvene matične ćelije, da li one mogu da postanu tumori, to je u suštini pitanje. Postoje izvesna istraživanja, još mislim da su počela od 97. godine, o takozvanim matičnim ćelijima kancera, odnosno kancerogenim matičnim ćelijima. I prosto ideja o postojanju takvih ćelija potiče iz ove priče gde imate matične ćelije iz kojih se
određenim procesima diferencijacije, određenim procesima diferencijacije nastaju različiti tipovi krvnih ćelija. Dakle, odatle je početna ideja da ako imamo karcinom krvnih ćelija, da mora postojati neka ćelija koja zapravo ima taj konstantni potencijal, a ukoliko nije adekvatnim antikancerogenim terapijama, hemioterapijama, zračenjima i slično uništena, da će pre ili kasnije dovesti do nastanka recidiva. Tako da definitivno postoje studije, možda Ivana i Bojana možda imaju neke detaljnije informacije. Ja sam prosto znam da postoje matične kancer ćelije i da se dosta novca u ovom trenutku ulaže u njihovu identifikaciju u različitim tipovima karcinoma. Ono što bih ja možda dodao je to da pojedine istraživanja, mislim da sve više ljudi naginju ka takvom zaključku, da u onom trenutku kada se određene ćelije ide, diferenciraju i odluče da putem onkogeneze krenu, da se u tom trenutku raskidaju međućelijske veze i da te prve ćelije koje nastaju u suštini bivaju prebačene svugde po telu, gde se zakače, zalepe i to su buduće u suštini te kancer matične ćelije. To znači metastaza, kako je mi zamišljamo, ne nastaje posle razvića kancera na nekom mestu, nego u onom trenutku kada je neka ćelija aktivirana da postane kancer, ona se deli, širi svoje emisare budućeg kancera na nekom mestu i kada ona koja odluči da se proširi i napravi kancer, kada taj kancer bude izbačen iz organizma, ostale dobijaju, verovatno ne postoji više suprimiranje od strane matične mame kancera, onda te druge bivaju u stvari metastaze koje mi tako vidimo. Čini mi se da konkretno sa razvojem nanomedicine, da se upravo nastoji formiranje takvih, to je stavljanje sinteze takvih nanočestica koji bi bili kontrolisani nosači medikamenata koji će tretirati upravo, to je uticati upravo na te matične ćelije kancera. Mislim da je to neka, tako mi se čini, tendencija budućih istraživanja. Pa ono što zaista moramo ići ka tom smeru je svaka ćelija ima svoj otisak i svom okruženju kazuje šta je, u stvari eksprimira svoj identitet na površinu i upravo treba da pronađemo način da pročitamo identitet kancerskih ćelija, svih kancerskih ćelija, možemo i pojedinačnih, ali bilo bi idealno da pronađemo jedinstveni kancer zavisni marker. Ja da samo i da dodam da je to još jedna opasnost ove što smo govorili, da za terapije koje bi stimulisale sobstvene matične ćelije na regeneraciju, i one imaju tu opasnost da mogu da izazovu ipak formiranje tumora, baš zbog ovoga da može, da ta matična ćelija onda ipak bude uzrok nastanka tumora. Tako da to je još jedan razlog ponovo zašto su terapije matičnih ćelija još uvijek dosta daleko. Hvala da je god, ili mogu još ili još ne mogu. Može. Dobro. U principu, onda bih pitao još jednu stvar. Šta je recimo okidač za buđenje ćelije u smislu da pređe iz nespecijalizovane u specijalizovanu? I da li postoji neka paralela između prelaska stem ćelije tako u specijalizovanu i prelaska specijalizovane u kancer, kancerogenu? Da li ispitivanjem... Da li ispitivanjem procesa prelaska, da li ispitivanjem procesa diferencijacije neke ćelije možemo povući neku paralelu sa prelaskom specijalizovanja ćelije u kancer? Da li sam dovoljno jasno postavio pitanje? Da li su procesi jasni? Da, jasno. Ja bih samo mogla da kažem za ovaj deo pitanja koji se odnosi na specijalizovanu ćeliju koja postaje ćelija kancera. Još odavno je poznato da postoje odgovarajuće grupe gena u kojima ukoliko se dese mutacije pod principu dominantnih, odnosno recesivnih mutacija uzrokuju nastanak kancera, pri čemu je bitno napomenuti da nije dovoljna samo jedna mutacija takvih gena ili dve, nego akumulacija mnogobrojnih mutacija i istovremeno, naravno, nikada ne smemo da zaboravimo faktore spoljašnje sredine koji dodatno doprinose kancerogenezi ka jednom vrlo složenom i multifaktorijalnom procesu. Ili ga snižavaju, naravno. U tom smislu se posebno izdvajaju tri grupe gena, to su takozvani onkogeni, odnosno proto-onkogeni, a njihova mutirana varijanta se naziva onkogeni.
koji unutar kojih se dešavaju mutacije koje mogu doprineti, odnosno predstavljaju jedan od stepenica ka nastanku karcinoma. Potom tumor supresor geni, to su geni koji inače funkcionišu naravno kao i protonkogeni svim živim ćelijima, tako što zaustavljaju ćelijsku dobu, ukoliko se u njima dese odgovarajuće mutacije koje su recesivne prirode, dolazi praktično do gubljenja osjećaja za signale da ćelija treba da stane sa deljenjem i konkretno ogromna grupa gena koja učestvuje u procesu reparacije, odnosno popravke oštećenja molekula DNK. Dakle, ovo su tri najveće grupe gena koje su prilično dobro proučene u ovom trenutku i za koje se sa velikom sigurnošću zna da mutacije koje se u istima dese dovode do nastavka kancerogeneze. To je dakle s aspekta molekularne genetike prilično jasno. Takođe, postoje izvesni mehanizmi, prethodno spomenuti u priči, epigenetički mehanizmi koji mogu dovesti do zaključavanja gena koji bi trebali da budu otključani, jednostavno rečeno, ili da dovedu do obrnutog procesa, da otključate gen koji bi trebao da bude zaključan. To su, u tom smislu su najviše proučavani, dakle, epigenetički mehanizmi i metilacije promotora i opet najčešće ovi grupa gena, onkogena, tumor supresor gena i gena koji su uključeni u reparaciju molekula DNK. To je dakle što se tiče ovog dela pitanja, specijalizovane ćelije koje postaju ćelije kancera. A sad što se tiče prvog dela... Pa definitivno ispitivanje samog procesa diferencijacije od matične ćelije ka specijalizovanoj može da pomogne da se utvrde i koji su to mehanizmi uopšte do kojih dolazi. I to je još jedna upotreba, da kažem, matičnih ćelija koju do sad i nismo pomenuli, a to je da su to jako dobri modeli bolesti. Tako da in vitro testiranje i razni drug screeninzi, testiranje lekova, kada se radi baš na matičnim ćelijama koje onda mogu da budu i specifične, znači za određen organ, onda mogu da posluže baš i za testiranje lekova koji eventualno mogu da imaju i antikancerogeno dejstvo. Tako da postoji naravno paralela između tih mehanizama diferencijacije i pretvaranja u kancerogenu ćeliju. Da, još jedan od izvora kancera mogu biti i virusi koji na neki način aktiviraju određene delove genoma, tako da što se kancera tiče, različiti su uzročnici, a mi pokušavamo samo da ih popakujemo i rešimo. Da, još jedan od razloga zašto za ove indukovane pluripotentne, što sam rekla da su na početku ubacivali gene da bi izazvali tu dediferencijaciju, geni su ubacivani putem viralnih vektora, to su recimo adenovirusi koji se onda, retrovirusi koji se integrišu genom i to može da izazove onda različite neželjene stvari. Da dovede do mutacije opet onkogena. Da izazovu dalje skakanje gena i tako dalje, da to je svašno. Stvaranje produkta ćelije, produkta gena u ćeliji u kojoj datom produktu nije mesto ili u povećenoj količini. Da, ono što je možda sigurno je kada se to dešava u in vitro uslovima, kada mi možemo pratiti ekspresiju određenog gena ili pratiti stvaranje nekih produkata, ali šta se zaista dešava unutar ćelije i in vivo sistemima. Možemo da završimo jednim futurističkim pitanjem. A to je da li možete u kratkim crtama da mi oslikate čoveka budućnosti, kako bi izgledao, koliko bi živao. Ja sam čovjek budućnosti ili to slikao. Žana budućnosti. Gde bi živao? Okej. Okay. Pa sad, čudno su to pitanja. Ja sam, dok sam radio na fakultetu, na katedri za genetiku i evoluciju... Pitanje za sve. Da. Ja ću da započnem, onda vi samo nastavite. Meni su odgovori na ova pitanja koje smo najčešće čitali u novinskim člancima, ja sam čitao studentima, bili divan primjer koketiranja sa pseudonaukom. Dakle, mi čitamo šta kaže nauka, a iz toga ćemo da zaključimo kakav će čovjek da bude, bit će velikih, visokih, lepih, i tako dalje. Međutim, možda postoji mogućnost da mi vidimo iz savremenih tendencija kako čovjek izgleda, kako će čovjek izgledati ili čime će se hraniti i kako će živeti. Nekoliko stvari koje bih ja možda podvukao kao moju ideju budućeg čovjeka.
pod jedan sigurno će više koristiti u ishrani sintetičku hranu, dakle hranu iz laboratorije, hranu u praku, na kraju krajeva sada smo skoro sintetisali čitav hamburger, tako da mislim da će sve više takvih hamburgera biti dostupno. To je pod jedan, pod dva, sigurno ćemo imati medicinu na značajno više nivou, imat ćemo produžen životni vek, nećemo biti nešto naročito viši niti niži, uvijek će postati ljudska varijabilnost na tu temu, ali ono što bih ja voleo da vidim, ili ono kao pokušat ću da budem dugovečan do tog trenutka, to je da vidim da čovjek naseli i susjedne planete ili neke planete na kojima je moguć život, pa da vidim kako ćemo se boriti sa smanjenom ili pojačanom gravitacijom ili da li ćemo tamo pronaći lebdeti, da. Da li ćemo pronaći tamo novo stanište? Pa ja zaista nekako ne volim i nešto ne verujem mnogo u ta predviđanja, iako i zaista u stvari volim da prikažem studentima kada pričamo upravo o inženjerstvu tkiva jedan slajd koji nije moj nego profesora Boba Langera i Gordane Vunjak Novakovića, to je koji pokazuje iz 89. naslovnu stranu Life magazina gdje je u to doba bio boom biomaterijala. I ta slika je bila slika jednog robota praktično gdje sa naslovom da li mogu da zamenim svoje organe. I tada je bio boom biomaterijala u kojima je predviđano da će budući čovjek da ima veštačko srce kao pumpu, veštačke oči, ne znam, sa laserima i šta je znam, sve te kosti, veštačke mišići i tako dalje. Samo 10 godina kasnije, 99. u Time magazinu je izašla druga naslovna strana sa otprilike istim naslovom da li ja mogu da zamenim svoje telo, gdje sada sa boomom inženjerstva tkiva je otprilike ideja bila da ćemo mi svoje organe praktično uzimati sa police koji šta god znači prestane da funkcioniše, mi ćemo moći to da zamenimo, jer danas zaista nema tkiva i organa na kojima se ne radi da mogu da se zamene. Tako da ova razlika od 10 godina je potpuno promenila našu percepciju šta će biti u budućnosti sa čovekom. Tako da ja stvarno ne bih se upuštala. Mislim da, da život i nauka i istraživanje donose toliko, su kreativni da teško da mi možemo da zamislimo šta će. Ja generalno ne spadam u tu grupu futurista i jako mi je teško da zamislim šta će biti za narednih 10 godina, kamoli kad ja ne budem više bila na ovoj planeti Zemlji. Ali kao biolog se zaista slažem sa Vladinim, vidi se definitivno ista škola u pozadini. Da. Ono što želim, u šta želim da verujem, je da će čovjek u budućnosti biti daleko svesniji okruženje u kom živi nego što je čovjek današnjice, da će na samo pozitivan način da koristi plodove koje mu nauka daje, da će biti mnogo bliskije vezan sa prirodom nego što je danas, da će mnogo više, višem stepenu koristiti obnovljive izvore energije i čuvati u višem stepenu biodiverzitet. Kratko. Idealistički. Da. Pa ja sam isto škola. Tako da, ovo, da, slažem se da bi bilo odlično da se ide ka tome, da se što više koriste obnovljivi izvori energije. Ne znam, ja nisam toliko nadam se da će se desiti, ali do sada i nije bilo baš. Nadam se da će ljudi postati malo pametniji, to bi bilo odlično, ali ne volim ja ta predviđanja i to je, mislim, čak i nemoguće, mislim, kako da znamo šta će biti. Ono što moje mišljenje je da ćemo definitivno, pošto to se već dešava, sve više i više koristiti implantate bioničke, znači već sada postoje bioničke ruke, bioničke šake, oči, znači to se već dešava. Ima jedan jako dobar roman, naučno-fantastični Neuromancer, tu su svi ljudi na neki način pojačani, znači imaju
implantate za sve moguće organe. To ćemo videti kako se... To se opet postavlja još jedno etičko pitanje. Bogati će imati novca za implantate, siromašni neće. Znači, tu nisam baš optimistična, možda dođe i tu do nekog raslojavanja. Mislim, ne znam, ovo je super zvučalo optimistično, ovo moje je malo. Ja sam, dosta sam čitala što je Ray Kurzweil priča, mislim, on je možda najpoznatiji taj futurista i on zagovara teoriju singulariteta o kojoj je govorio i profesor Rodić na prethodnoj diskusiji, ako ste bili. To se svodi u suštini na ideju da će se veštačka inteligencija i ljudska inteligencija izjednačiti, da će toliko postati napredna veštačka inteligencija, da će čak ne samo izjednačiti, nego će čak biti sposobnija od ljudske i da će se on, po njegovim predviđanjima, Reja Kurzweila, 2049. će doći do neke te integracije ljudi i mašina i baš zato što će ljudi imati sve više i više implantata, tako da će i oni biti na neki način mašine, a da će se raslojiti druga grupa ljudi koji će ostati kao prirodni, hranit će se samo organskom hranom i neće želiti da koriste implantate, a što se hrane tiče, on to je njegovo predviđanje, da će sve više i više ići to, ka sintetičko i to baš na, da se koristi nanotehnologija, recepti će biti na molekularnom nivou, znači da se na to... Mikrogram brašna. Međutim, to je nanomol. Nanomol, da. Uz 3D štampač da bi se oblikovalo što lepše. Ja, 3D isprintani croissant. Međutim, ono sa čim se ja ne slažem tu, Ray Kurzweil je, on se bavi, on je computer scientist, kako bi to bilo, ne znam, informatičar. I do sada su sve te njegove predikcije se odnosile na razvoj tehnologije. I u tom domenu, mislim i tu je užasno teško, ali mislim da tu donekle može da se opravda neko očekivanje kako će se dalje razvijati tehnologija. Međutim, kad govorimo o nekim organskim sistemima, baš zbog ovo što je Vlada rekao, uvek postoji šansa, mnogo veća verovatnoća za neke nepredviđene događaje, za mutacije i to definitivno ne može da se... A i mi zaboravljamo koliko smo raznoliki, nije samo civilizacija koju mi pokušamo da pripadamo, postoje ove drugačije ljudske zajednice pod jedan, i ja mislim da svaki razvoj tehnologije dovodi do pojeftinjenja nekih stvari, tako da i sva ta bionika će, ja se nadam, biti pristupačnija širim masama, pa tako da možda ne bude rastojavanja, ali ja socijalista u društvu, šta? Nije. Implantati za sve. Da. Napravit ćemo neku javnu banku implantata, tako da... Neće biti francuska revolucija za jednakost, nego bionička revolucija, da. Hvala vam. Hvala. U ime Festivala nauke želim da se zahvalim našim debaterima. Hvala Milice.